Bobar banka je žrtva sistema koji je sistematski iz nje izvukao 300 miliona maraka. Taj novac sklonjen je na račune u inostranstvu, primarno na Kipru. Sistem sada želi da zataška sistematsko pljačkanje 300 miliona i dokaže da je za sve kriva smrt Gavrila Bobara. Sistem primjenjuje matricu. O pokojniku sve najgore. Kvalitetna istraga poslovanja Bobar banke pokazaće da je zločinačka organizacija kao dio sistema vrlo smišljeno, detaljno i temeljno opljačkala građane Bosne i Hercegovine i sada pokušava sve to da prikrije prijeteći rušenjem države. Izvještaj ministra financija Zorana Tegelti o stanju bankarskog sektora u 2015. godini svjedoči da su svi parametri u padu. Tegeltija u svom izvještaju o stanju u bankarskom sistemu Republike Srpske samo daje presjek dešavanja nakon konstatacije problema u ovom sektoru i bavi se posljedicama likvidacije Bobar banke, tako što ih u potpunosti minorizuje, a prema najvažnijoj i najodgovornijoj instituciji u ovom prljavom poslu, Agenciji za bankarstvo Republike Srpske, ponaša se krajnje zaštitnički. Iako u ministarstvu kojim rukovodi ima poseban sektor za bankarstvo, Tegelt je u izvještaju ne daje podrobniju analizu uzroka pada Bobar banke, posebno ne negativnu ocjenu rada, nerada Agencije za bankarstvo, koja je svojim neblagovremenim reagovanjem dovela do nestanka 300 miliona maraka. I do situacije da privilegovane firme visoko pozicioniranih članova SNSD-a, koje su kod Bobar banke bile zadužene, ostanu bez svog povjerioca, što je idealna situacija za nesavjesne dužnike. Šta je redovna agencija? Pa ima princip koji je propisan također zakonom, pa vas upućujem da pročitate zakon da vidite na koji način se i ko obavještava, na koji način se obavještava vlada, na koji način se obavještava skupština, da li je agencija ta koja dolazi u vladu da saopštava nešto i traži od vlade mišljenje, ili je agencija ta koja je vezana za Narodnu skupštinu i kako funkcioniše uopšte taj sistem izvještavanja. To morate pročitati zakon da vidite šta je šta. Vi hoćete vam ja dam odgovore u ime vlade Republike Srpske, postavljate mi pitanje za privatnu banku. Ja vam kažem vam, ja ne mogu dati te odgovore da zakon propisao ko je taj ko s vama treba da iskomunicira i ko uopšte može da vam daje, dakle, na analize te vrste ili mišljenja šta već vi očekujete. Na kraju svog izvještaja Tegeltija je predložio vladi da stane u zaštitu Agencije za bankarstvo Republike Srpske. Zatražio je da vlada konstatuje da je Agencija za bankarstvo u izvještajnom periodu od 1. januara do 30. juna 2015. godine preduzimala zakonom utvrđene mjere nadzora, što je i učinjeno. U okviru svojih ovlašćenja agencija treba nastaviti kontinuiran nadzor banaka, posebno kontrolu dominantnih rizičnih segmenata bankarskog poslovanja i banaka koje imaju negativne trendove u kvalitetu aktive, što predstavlja realnu opasnost slabljenja njihove kapitalne osnove, te zahtjeva kapitalno jačanje i izdvajanje adekvatnih rezervi za pokriće kreditnih gubitaka, naveo je Tegeltija. Nadalje, Tegeltija traži da se aktivnosti agencije usmjere na unapređenju sistema ranog upozorenja u cilju rane identifikacije finansijskih i operativnih slabosti i negativnih trendova u poslovanju banaka i blagovremenog preduzimanja mjera nadzora. Nereagovanje sistema ranog upozorenja posebno je vidljivo u vezi otkrivanja problema u radu u Bobar banci i Banci Srpske. Agencija je samo konstatovala kraj rada ovih banaka, oduzevši im dozvole ili uvodeći prinudnu upravu. Zasigurno je da je sistem ranog upozorenja i otkrivanja negativnih pokazatelja u poslovanju banaka radi preventivnog djelovanja i blagovremenog preduzimanja mjera nadzora u potpunosti zakazao kod Bobar banke. Normalno da se moralo reagovati puno ranije. Svi izvještaji eksternih revizora Bobar banke su godinama upozoravali da u toj banci nešto nije u redu, prije svega sa klasifikacijom ugroženih kredita s jedne strane i s druge strane sa davanjem kredita povezanim licima iz Bobar grupacije i išlo se čak do toga da eksterni revizor u svom izvještaju za 2012. godinu nije uopšte htio da da kvalifikovano mišljenje. Sve su to bili znakovi da nešto temeljno nije u redu sa poslovanjem Bobar banke i tad je Agencija za bankarstvo, a samim tim i vlada Republike Srpske već morala reagovati. Umjesto proklamovanog sistema ranog upozoravanja u slučaju Bobar banke desilo se upravo suprotno. Umjesto preventivnog djelovanja agencije, u ovom slučaju,
desilo se naknadno reagovanje uz pokušaj otklanjanja posljedica za koje se znalo ili su se mogle predvidjeti da će se desiti. Zaista je licemjeran zaključak ministra financija kojim se predlaže vladi da Agencija za bankarstvo zaduži da radi poslove koje ona i onako po zakonu obavezna da čini. Štovani gospodine Tegeljati, ja možem samo kratko, imali šanse da dobijem od vas izjav, radimo film oko Bobar Banke, dobili ste i pitanja. Nije, ali poslali smo odgovore. Jeste? Nikakve odgovore nismo dobili iz ministarstva, a u Tegeljatinom izvještaju provejava konstatacija da oduzimanje dozvole za rad Bobar Banci nije negativno uticalo na stabilnost ukupnog bankarskog sektora. Ovdje se postavlja pitanje, da li je gašenje Bobar Banke uticalo na stabilnost poslovanja javnih preduzeća i jedinica lokalne samouprave koje su deponovale novac građana u banci i isti oročile, očekujući povrat glavnice i zarade od kamata. Da li će se javne institucije čiji je novac zarobljen u banci morati kreditno zadužiti na teret građana Republike Srpske? Da li je likvidacija banke nepovoljno uticala na depozite građana u iznosu većim od 50.000 maraka koji nisu osigurani i da li i kada će isti biti obeštećeni i sa kojom kamatom? Da li je propast Bobar Banke povoljno uticala na firme iza kojih stoje bivši i aktuelni visoko pozicionirani članovi vladajućeg SNSD-a, a koji su u dužničkom odnosu prema banci? Na ova ključna pitanja nema odgovora, niti se Ministarstvo financija, niti Agencija za bankarstvo njime bave. Tu imamo dva osnovna problema. Jedan problem je što je već gotovo polovina sredstava iz Agencije za osiguranje depozita utrošena na isplatu depozita u Banci Srpske i u Bobar Banci. Tako da se postavlja pitanje više koliko je uopšte osiguranje depozita ima ikakve sigurnosti za one koji su stavili novac u banku. I s druge strane, očito je da će se bar 300-400 miliona uslovno rečeno izgubiti iz financijskog sistema, bilo kroz nenaplaćene kredite, bilo onaj novac koji je kroz kriminalne transakcije preko Bobar Banke izašao iz zemlje. Tako da financijski gubici se mogu procijeniti na nekih 200, 300, 400 miliona, što je značajno za Republiku Srpsku, jer mi ipak smo neka mala ekonomska teritorija, to je s jedne strane, s druge strane ono što je možda pogubnije, šalje se poruka bilo kakvim ulagačima, bilo domaćim, bilo inostranim, da ovdje ništa nije sigurno, pa ni banke. Procesi u bankarskom sektoru se odvijaju potpuno stihijski, bez ikakve kontrole Republike Srpske. Ministarstvo financija ne posjeduje nikakve instrumente nadzora nad bankama. U tom cilju je i osnovana Agencija za bankarstvo, čijom je konceptualnom unutrašnjom organizacijom obesmišljena ideja istinskog i nezavisnog nadzornog organa, jer se njen rad finansira kontribucijama banaka čiji bi rad trebala da nadzire. Kada se sagleda Tegeljatin izvještaj, uopšte ne čudi što je Bobar Banka doživjela kolaps nakon temeljnog čišćenja depozita koji su završili u privatnim džepovima i što je Banka Srpske bez ostatka propala. Ne radi se tu samo o Bobar Banci. Treba imati u vidu da postoji čitava grupacija koja je imala prilogan položaj u odnosu na vlast, jer Gavrilo Bobar bio istaknuti član SNSD-a i čovjek jedan od najucanijih ljudi u strukturama Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Pored Bobar Banke, tu je Bobar osiguranje, tu je i Elvako iz Bijeljine, tu je DND, čini mi se tako se zove firma za preradu drveta iz Janje kod Bijeljine, tu je Autosemberija, tu je čitav niz drugih pravnih lica, radi se vjerovatno o desetinama pravnih lica od kojih mi mnogi ne znamo u ovom trenutku. Finansijski sistem u Republici Srpskoj je tako baždaren da je pravo čudo da još neke banke nisu potonule, što nikako ne znači da se to neće desiti u bliskom periodu. Ukupno priznate obaveze banke na dan otvaranja postupka likvidacije Bobar Banke su 274,5 miliona maraka, ukupni depoziti javnog sektora su 92,8 miliona maraka, do danas je izmireno ukupno 60,5 miliona maraka obaveza. Ove podatke za aferu je saopštio Mile Maksimović, likvidacioni upravnik u pismenoj formi, izbjegavajući direktan kontakt i odgovore na pitanja ima li i njegove odgovornosti u lošem poslovanju Bobar Banke nakon njene likvidacije. Nažalost, nakon godinu dana nema
nekih izgleda da dođe do ozbiljnijeg povrata sredstava u postupku likvidacije. Naprotiv, ovlašteni revizor koji je angažovan od privremene uprave, odnosno sada likvidacionog upravnika, utvrdio je da je gubitak prešao 100 miliona maraka iznad kapitala, odnosno da je gotovo cjelokupan kreditni portfelj banke proglasio gubitkom. Ovo nije ništa slučajno i ranije je ukazivano u mnogo prilika dok je Bobar banka još imala dozvolu za rad da je koncentracija javnih sredstava u banci izuzetno velika, da je kreditni portfelj banke izuzetno koncentrisan na privredu i određeni broj tajkuna i u privatni sektor. Maksimović je zajedno sa određenim brojem lica iz Agencije za bankarstvo Republike Srpske, među kojima je i direktorica Slavica Injac, potom nadzornog i upravnog odbora banke, odbora za reviziju banke, internog revizora banke, njenog direktora, Snježane Vujinić, direktorice IRB-a, učinio krivično djelo nesavjesnog poslovanja iz člana 354 stava 2 u vezi sa članom 23 krivičnog zakona Republike Srpske. Bobar banka je u kontinuitetu imala izdašnu podršku vlasti, pa da vas podsjetim da je emitovala obveznice koje je kupila Bobar banka. Kupila ih je Ines Razvojna banka, te obveznice koje je emitovala Bobar banka. Zatim, Bobar grupacija je dobijala izdašne kredite iz Investicione banke, tako da su kredite iz IRB-a dobili ova firma DND u Janji, čini mi se neki 5-6 miliona, isto toliko je ovako izbjeljene. Ukupan iznos koji je otišao iz IRB-a za dokapitalizaciju banke i kreditne aranžmane ove dve njegove firme za povezana pravna lica iznosila je više od 16 miliona konvertibilnih maraka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je 23. aprila 2015. godine donijelo naredbu o provođenju istrage zbog postojanja osnova navedenih sumnji. Na ovom mjestu, zbog političkih okolnosti, koje kažu da vlast Milorada Dodika osporava rad i nadležnosti suda i tužilaštva BiH, bitno je utvrditi da li su ove institucije ovlaštene za istragu poslovanja Bobar banke. To je nesporno jer je Bobar banka bila depozitna banka Fondu zdravstvenog osiguranja Brčko, tako da su doprinosi za zdravstveno osiguranje uposlenika čije je mjesto prebivališta u Brčko distriktu uplaćivani na račun otvoren kod Bobar banke. Zbog toga su od 27. novembra 2014. godine, kada je Agencija za bankarstvo uvela privremenu upravu sredstva fonda u iznosu od 14.727.898,17 maraka, ostala blokirana na računu banke. Do 26. novembra 2015. godine fond nije obavijestio javnost o izmjeni imovinsko-pravnog zahtjeva, što implicira da je do navedenog datuma potraživanje fonda iz likvidacione mase i dalje neizmireno. Treba istaći da je Direkcija za financije Brčko distrikta, Vladi Brčko distrikta, Zavodu za zapošljavanje Brčko distrikta i Razvojno garantno fondu Brčko distrikta na računima u Bobar banci blokirano 5,5 miliona maraka. Bobar banka ima filijale na području Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu i Tuzli, a u Republiku Hrvatsku tamošnjim firmama plasirani su krediti u ukupnom iznosu od 21 milion maraka. Riječ je o firmama Težište Osijek, NCP Grupa Šibenik, Adrial Plus Šibenik, Autokamp, Imperial Vodice, koji su odreda u vlasništvu funkcionera tamošnjeg HDZ-a i odreda u teškim milionskim gubicima. Samo je kampu iz Vodica dodijeljen kredit od 3,5 miliona evra koji nikad nije vraćen, neće ni biti. I ovdje je riječ o nezakonitoj dokapitalizaciji banke gdje se za novac banke kupuju njene akcije. Na taj način se fiktivno povećavao kapital banke čime se stvarao privid pozitivnog poslovanja banke, što joj omogućava nastavak poslovanja i tako sve dok se ne dođe do kraja i banka ode u propast. Poslovanje banke nastupila je šteta na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine, koju je dijelo morala da otkloni do iznosa od 50.000 maraka, Agencija za osiguranje depozita BiH. Kako ste? Jeste dobro? Šta se jesno radi? Imam šanse, radim film o Bobar banci. Dobro. Ne pamtim da je neko od poslovnika SNSD-a malo opširnije priča na tu temu. Jeste voljni dati izjavu? Ja inače ne dajem izjave već odavno, to da. Već znate ni oko čega.
Nesavjesno poslovanje prevedeno na svakodnevni jezik znači da je ukupan gubitak banke 274,5 miliona maraka, od čega su javna preduzeća i gradovi ostali bez 92,8 miliona. Uspjelo se tokom likvidacionog postupka, koji je otpočeo 23. decembra 2014. godine, vratiti komintentima 60,5 miliona maraka, što znači da je gubitak sveden na 214 miliona. Međutim, to nije konačna cifra teških gubitaka Bobar banke. U nju treba uračunati isplatu deponenata Bobar banke u likvidaciji koju je izvršila Agencija za osiguranje depozita BiH. Ova agencija isplaćuje novac deponentima u visini do 50.000 maraka, koliko garantuje država Bosne i Hercegovine. Slučaj Bobar banke AD u likvidaciji još uvijek nije završen u potpunosti. 5 godina je rok za naplatu potraživanja od strane osiguranih deponenata. Sa 26. novembrom 2015. godine isplaćeno je 85,15 miliona maraka ili 98,7% ukupne potencijalne obaveze Agencije za osiguranje depozita BiH. Broj deponenata isplaćenih je 14.420 ili 67,4% od ukupnog broja deponenata. 83% deponenata od preostalog broja neisplaćenih deponenata potražuje iznos do 100 maraka, saopšteno nam je iz Agencije za osiguranje depozita. Kako je i ovih 85,15 miliona maraka gubitak države koji je direktno proizveden malverzacijama u Bobar banci, ukupan gubitak u ovom trenutku iznosi ravno 299,15 miliona maraka. Dakle, radi se o jednom organizovanom kriminalu koji je trajao godinama uz izdašnu pomoć vlasti Republike Srpske, koje su čak i pomagale ovu banku da finansijski preživi. Ona je imala, bila je upetljana u razno razne mutne poslove praznim osnovama. Na kraju je propala, što je bila njena sudbina. Pitanje je da li se Bobar banka mogla spasiti kako bi se spriječio gubitak od 300 miliona maraka ili bar umanjio u značajnijoj mjeri. Da bi se Bobar banka pokušala spasiti, trebalo je u nju uložiti 100 miliona maraka, 50 miliona u kapital banke i još 50 miliona likvidnih sredstava. Međutim, Republika Srpska nije imala novaca, ni postojeći akcionari nisu bili zainteresovani za bilo kakav pokušaj spasavanja banke, pa je pokrenut postupak likvidacije koji je otkrio nevjerovatne gubitke. Svi radnici, njih 206, su ostali bez posla. Godinama se ukazivalo na nezakonit odliv sredstava preko Bobar banke, ali niko ništa nije htio da preduzme i spriječi gubitak od 300 miliona maraka. Može se reći da banka već 2012. godine nije ispunjavala zahtjeve dozvole za rad, ali je djelovanjem Agencije za bankarstvo omogućeno ne samo da banka nastavi svoju štetnu praksu, nego da ju uveća gubitak privlačenjem i političkim uticajem, namicanjem javnih depozita u banku, tako da danas imamo jednu situaciju da možemo da kažemo da bankarski sistem nije ugrožen. Možemo da kažemo kao premijerka Željka Cvijanović, pa da, to je samo jedna privatna banka, međutim sve štete koje su nastale, nastale su na sredstvima koje su javne, javnog porijekla i koje nesumnjivo utiču na rad državnih organa. Sličnu situaciju imamo i u Banci Srpske, tako da imamo apsolutno dva identična primjera banaka, evo jedna je u državnom vlasništvu, a jedna je u privatnom, koje su jednostavno vršile transformaciju javnih para u privatne džepove. Najveći gubitnik sem građana je distrikt Brčko, koji je u Bobar banci ostao bez 20 miliona maraka, potom Elektroprivreda Republike Srpske, koja je izgubila 10 miliona maraka, grad Trebinje 5 miliona, potom 8 miliona maraka rudnika i termoelektrane Ugljevik, 2 miliona maraka hidroelektrana na Drini, 3 miliona maraka hidroelektrana na Trebišnici, 2 miliona maraka Lutrije Republike Srpske, 6,5 miliona maraka garantnog fonda. U Bobar banci ostala su i 2 miliona maraka investiciono-razvojne banke Republike Srpske, koja je putem te banke fizičkim i pravnim licima dala ukupno 44 miliona maraka kredita. Svi oni bili su prisiljeni od vlasti da drže novac u Bobar banci. Važno je znati da banka sa Trećom bankom i Fondom zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, odnosno gradom Trebinjem, nije imala zaključen sporazum o osiguranju sredstava javnih prihoda putem stranih ili domaćih vrijednosnih papira. Zbog toga su ta sredstva i ostala nenaplaćena, odnosno fond
i Trebinje nisu obeštećeni. Ne mogu zato što morate pitati oni koji su nadležni da s vama dijele te informacije. Kao što znate, dakle, Bobar banka je privatna banka. Imate tamo intervenciju Agencije za bankarstvo, a ne Vlade Republike Srpske. Dakle, i oni su ti s kojima možete da komunicirate. Agencija za bankarstvo nije preduzela nikakve mjere, iako je znala za ove svjesne propuste, te je na taj način uticala na lošu poziciju deponenata. Umjesto da je pravovremenim reagovanjem radila na poboljšanju njihovog položaja. Isti slučaj je i sa upravnim i nadzornim odborom banke, što je omogućilo da se poslovanje dodatno pogorša. Nadzorni odbor imao je informacije o brojnim nezakonitim radnjama u banci, informacije koje su ukazivale na pojedine nezakonitosti, posebno o stavljanju u pravni promet bankovnih garancija koje nisu evidentirane u zvaničnom knjigovodstvu banke. Manjak sredstava u trezoru banke, zalaganje depozita banke kod drugih banaka i nenaplaćivanje bankovnih garancija koje je odobrila Euro Exis banka Moskva, ali ništa nije preduzeo da se taj trend zaustavi. Uz to, depoziti Bobar banke kod Pavlović banke, Crnogorske komercijalne banke i Atlas banke iz Podgorice, koji su založeni radi obezbjeđenja povrata kredita odobrenih od strane prethodno pobrojanih banaka pravnim licima BMD, DOO Janja, Bobar Auto Sembirija DOO Bijeljina, Elvako AD Bijeljina, Univerzal DOO Bijeljina, Holding Drina Trans AD Zvornik i Holding Drina Trans AD Zvornik ZD, Teslić Prevoz AD Teslić, predstavljali su posredno kreditiranje povezanih lica Bobar grupe od strane banke, što je mimo zakona. Ta sredstva nisu bila dostupna banci jer su založena, a nadzorni odbor Bobar banke nije donio odluku o povlačenju depozita kod pomenutih banaka. Ništa nije učinjeno, a prema preliminarnim rezultatima istrage, desetine miliona su izvučene na ovaj način i završili su na Kipru. Osnovni uzrok propasti Bobar banke je burazerska ekonomija Milorada Dodika, jer je Bobar banka služila kao crijevo preko kojeg je isticao novac prijateljima režima. Bobar banka zatvorena je samo 2 mjeseca, pošto je iznenada preminuo njen vlasnik, Gavrilo Bobar, visoki funkcioner i poslanik vladajućeg Saveza nezavisnih socijaldemokrata u prethodnom sazivu Narodne skupštine Republike Srpske. I onda smo u stvari čuli jednu krajnje morbidnu kvalifikaciju na kraju od predsjednika Republike, koji je saopštio da je naš bivši poslanik gospodin Gavrilo Bobar u stvari mogao spasiti banku, ali je banka propala zato što je on nažalost preminuo. Inače je neposredno pred smrt uspio da napravi poslovni aranžman da tu banku spasi, što je po meni poprilično morbidna kvalifikacija. Na pravno lice ne može živjeti ukoliko nije živo njegov osnivač ili njegov vlasnik. Čovjek je nažalost umro. Dobro. Mala banka koja je nakon njegove smrti povučeno je preko 50-60 miliona depozita, to nije moglo da banka izdrži. Ništa drugo nije u pitanju. Dok je on živ, banka je funkcionisala, imala probleme sa adekvatnošću kapitala koji je trebalo da bude riješen. Nažalost, moj prijatelj Vlatko Bobar je umro u trenutku kada je trebalo se te neke poslovne stvari da se poslože i imao je aranžmane, ja mislim baš tu noć da je bio negdje u Zagrebu ili negdje, nije dogovarao tu priču i imao podudu koju je trebalo realizovati. Možda čak iz tog nekoga zadovoljstva što je uspio da riješi taj problem, možda je došao u ovu situaciju. Ja to ne znam, ali pretpostavljam.